Lokalna samouprava Stara Pazova prepoznaje potrebe svojih građana, pa i osoba sa invaliditetom koje opslužuje Centar za socijalni rad Stara Pazova. Oni jesu u manjini, ali su jako bitni za zajednicu. Dokaz za to je i novo vozilo koje je obezbedila upravo opština Stara Pazova, istakla je prilikom današnje primopredaje ključeva specijalnog vozila direktorka Centra za socijalni rad Stara Pazova Rada Žugić. Zahvaljujući razumevanju lokalne samouprave i predsjedniku, mi ćemo sada omogućiti tim korisnicima da i mogu oni da obave svoje osnovne potrebe koje ne bi mogli u normalnim okolnostima. Vozilo će isključivo moći da koriste osobe sa invaliditetom, a pomoći će im da brže dođu do svojih ciljeva ili ostvare svoje osnovne potrebe. Ovakva ustanova koja brine o svim kategorijama stanovništva zaista je neophodna građanima, smatra predsjednik opštine Đorđe Radinović i naglašava dobre rezultate rada lokalnog centra i produbljivanje uzajamne saradnje. Mi smo posvećeni generalno socijalnom programu na teritoriji naše opštine u svakom smislu, ali ovo je jedan poseban događaj i ja se nadam da ćemo nastaviti tom pravcu da pomažemo centar i mislim da jako smo zadovoljni radom centra koji jako dobro radi i opština koja je u ekspanziji u razvoju što tiče privrede i svega ostalog mora da prati u ovom smislu i mi ćemo zaista učiniti sve da to i u budućem periodu bude još više, još bolje. Inače, 1. jula 1982. godine Centar za socijalni rad Stara Pazova počeo je sa radom. Svečana akademija povodom velikog jubileja kao i međunarodna konferencija biće upriličeni na jesen.